Statistički gledano, stanovnici Sjenice imali su u januaru ove godine najveću zaradu u Srbiji i ona je iznosila 78.500 dinara. Prema rečima predsjednika Skupštine opštine Sjenica, Muhedina Fijuljanina, ta zarada je samo bila prividno velika i ona je posljedica isplaćenih sudskih presuda po tužbama rudara, dok je realnost sasvim drugačija, što će pokazati prosek zarada već u februaru ili martu. Pa ja bih volio da budem jedan od onih koji ima tu navodnu prosečnu zaradu koju je imala navodno Sjenica u prošlom mjesecu. Dakle, prosečne zarade u Sjenici su mnogo, mnogo ispod tog. Radilo se o nekim sudskim presudama u rudnike i zbog toga je to bila takva situacija. U Sjenici je veliki broj nezaposlenih, tako da mi čekamo da taj prosek dostignemo u nekom boljem vremenu.